Poznat pod nadimkom Crni baron zbog svoje crne kozačke uniforme, vođa ruskih emigranata, general koji je odlikovan više od 10 puta. A život mu je odredio sudbinu da luta po svetu u nadi da će se jednoga dana sa svojom vojskom vratiti u Rusiju. On je Petar Nikolajević Vrangel. Potiče iz porodice pribaltičkih barona, viteza Teftonskog monaškog reda. Njegovi preci spominju se još u 13. veku. Od tada služili su u raznim zemljama sveta. Porodica Vrangel je dala 7 feldmaršala i preko 100 generala. Petar Nikolajević Vrangel rođen je 15. avgusta 1878. godine u Novoaleksandrovsku u Konvenskoj guberniji. Završio je tehničku školu u Rostovu 1896. godine i Rudarski institut u Sankt Peterburgu 1901. godine. U elitni gardijski konjički puk stupio je 1901. godine, a već 1902. godine je nakon završene Nikolajevske konjičke škole postao rezervni oficir. Ubrzo nakon toga je napustio vojsku i otišao u službu u Irkutsk, gde je obavljao posebne poslove za guvernera. Na početku Rusko-japanskog rata, u januaru 1904. godine, ponovo se prijavio u vojsku. Dodeljen je drugom puku Transbajkalskog kozačkog korpusa. Isticao se u borbama, pa je decembra 1904. unapređen u čin poručnika i odlikovan ordenima Svete Ane i Svetog Stanislava. Nakon završetka rata prekomandovan je u 55. finski dragonski puk, koji je učestvovao u kaznenoj ekspediciji u Baltičkom regionu. U gardijski konjički puk vratio se 1907. godine. Nikolajevsku imperijalnu generalštabnu akademiju završio je 1910. godine, a konjičku oficirsku školu 1911. godine. Na početku Prvog svetskog rata Vrangel je unapređen u čin konjičkog kapetana i data mu je komanda nad konjičkim eskadronom. Dana 13. oktobra 1914. godine postao je jedan od prvih ruskih oficira, odlikovanih ordenom Svetog Đorđa 4. stepena, najvišim ruskim vojnim odlikovanjem. Decembra 1914. godine je unapređen u čin pukovnika. U oktobru 1915. godine Vrangel je prekomandovan na jugoistočni front, gde je postavljen za komandanta prvog puka transbajkalskih kozaka. Jedinica je bila veoma aktivna protiv Austrijanaca i Vrangel se posebno istakao. Unapređen je u čin generalmajora u januaru 1917. godine i preuzeo je komandu nad drugom brigadom u sirijske konjičke divizije, koja je jula iste godine spojena sa drugim konjičkim jedinicama da bi sačinila konsolidovani konjički korpus. Vrangel je u leto 1917. godine odlikovan krstom Svetog Đorđa 4. stepena za odbranu linije na reci Zbruč. Nakon izlaska Rusije iz Prvog svetskog rata, Vrangel je napustio vojsku i otišao u Jaltu na Krimu, gde je živeo u dači, dok ga boljševici nisu uhapsili krajem 1917. godine. Uspeva da pobegne i odlazi u Kijev, gde se nakratko priključio armiji novostvorene države Ukrajine, pod vođstvom Pavla Skoropadovskog. Ubrzo mu je postalo jasno da se radi o marionetskoj vladi, koja postoji samo zahvaljujući ogromnoj nemačkoj pomoći. Nakon napuštanja ukrajinske vlade, avgusta 1918. godine, priključio se dobrovoljačkoj armiji sa štabom u Jekaterinodaru, današnji Krasnodar,
gde dobija komandu nad prvom konjičkom divizijom i čin general majora. Posle druge kubanjske ofanzive, krajem 1918. godine, biva unapređen u general pukovnika, a njegova divizija prerasta u korpus. Kao agresivni komandant postigao je veliki broj pobeda na Severnom Kavkazu. Od januara 1919. njegova vojska menja ime u Kavkaska dobrovoljačka armija. Veoma brzo je stekao reputaciju veštog vođe i pravednog administratora. Nije tolerisao pljačku i bezakonje među svojim jedinicama i uživao je veliki ugled među narodom. Vrangel se uskoro sukobio sa komandantom sektora Južne Rusije, generalom Antonom Denjikinom, koji je insistirao na brzom maršu na Moskvu. Vrangel je umesto toga zahtevao da se prvo izvrši prodor ka Caricinu, današnjem Volgogradu, radi spajanja sa armijom admirala Aleksandra Kolčaka, koji je izvršio 30. juna 1919. godine, nakon 3 neuspela pokušaja. Ipak na insistiranje Denikina nije mu dozvoljeno da spoji svoje jedinice sa jedinicama admirala Kolčaka, pa je u novembru 1919. godine poveo vojsku ka severu umesto ka Moskvi. Nastavak neslaganja sa Denikinom doveo je do toga da Vrangelu bude oduzeta komanda, nakon čega u februaru 1920. godine odlazi u izgnanstvo u Istanbul. Kada je 20. marta 1920. godine Denjikin bio prinuđen da napusti mesto glavnokomandujućeg, vojni komitet je zamolio Vrangela da se vrati u zemlju i preuzme dužnost vrhovnog komandanta snaga belih na Krimu. Vrangel je prihvatio poziv i preuzeo dužnost 4. aprila 1920. godine. S mesta je formirao koalicionu vladu koja je pokušavala da sprovede radikalne reforme, uključujući i agrarnu reformu. Priznao je novostvorene antiboljševičke republike, među kojima su bile i Ukrajina i Gruzija, i uspostavio veze sa njima. Ipak u ovoj fazi građanskog rata bilo je prekasno za ovakve mere, jer je pokret belih ubrzano gubio podršku kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Nakon poraza, u kojima je izgubio polovinu svojih jedinica i velikih izgleda za nove poraze, Vrangel je organizovao masovnu evakuaciju sa obala Crnog mora. Dao je svakom oficiru, vojniku i civilu da bira da li da se evakuiše sa njim i upusti u nepoznato ili da ostane u Rusiji i da se suoči sa besom Crvene armije. Vrangel je napustio Rusiju 14. novembra 1920. godine brodom general Kornilov, poslednjim transportom sa vojnicima i civilima koji su isplovili sa Krima. U početku je živeo u Istanbulu, na svojoj jahti Lukul, sve dok na nju nije naleteo i potopio je italijanski parobrod Adria, koji je prethodno isplovio iz sovjetske luke Batum. Vrangel se u to vreme nalazio na kopnu, pa je ovo smatrano za neuspeli atentat. Nakon ovog događaja, Vrangel je 1922. godine sa svojim štabom otputovao preko Tunisa u kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca, gde je postao vođa svih ruskih izbeglica, jer je bio ubedljivo najugledniji od svih belih emigranata u izgnanstvu. U transportu su bila 4 sanduka dragocenosti iz Petrogradskog založnog zavoda. Godine 1924. osnovao je Ruski opštevojni savez, organizaciju koja se borila za očuvanje jedinstva svih belih snaga u izgnanstvu. Od septembra 1927. godine nastanio se u Briselu, gde je iznenada i umro.
25. aprila 1928. godine. Vrangilova porodica je bila ubeđena da je otrovan, a da je to učinio brat njegovog sluge za koga se sumnjalo da je sovjetski agent. Vrangel je prvobitno bio sahranjen u Briselu, ali je u skladu sa svojim poslednjim željama 6. oktobra 1929. godine prenet u Srbiju i ponovo sahranjen u Beogradu, u Ruskoj crkvi Svete Trojice na Tašmajdanu, pored crkve Svetog Marka. General baronu Petru Vrangelu je 14. septembra 2007. godine otkriven spomenik u Sremskim Karlovcima. Petar Vrangel, kao i svi beli Rusi koji su drugu domovinu našli u Srbiji, ostavili su neizbrisiv trag i samim tim postali deo istorije Srbije. Vrangel je po želji sahranjen u crkvi koja je podignuta na grumenu ruske zemlje, a taj grumen položen u srpsku zemlju je simbol neraskidive veze bratskih naroda. Kada je Srbija bila na mukama, među prvima su došli da pomognu upravo potomci belih Rusa. Mnogi od tih potomaka i danas žive u Srbiji, pa su svakako vredni pomena i nezaborava.